Zaljubljenici u automobilizam i off-road vožnju iz Knjaževca osnovali su pre 2 godine sportsko udruženje Knjaževac 4x4. Aktivno učestvuju u vožnjama džipovima na gotovo celom regionu Balkana. Miloš Nikolić, Igor Tasić i Aleksandar Antonijević od 3. do 5. septembra će biti domaćini zaljubljenicima u vožnju džipovima na Staroj planini. Prema rečima Miloša Nikolića, do sada je prijavljeno 30 takmičara koji će voziti trke u 2 kategorije. Teža i lakša staza, vozi se na roadbook, to jest na kartu koja je čitko i jasno obeležena. Učesnici dobijaju roadbook i po njemu voze po prijavi da li je staza adventure ili challenge. Tako su vozila i postavljena, tako je objašnjeno i u pravilnik. Ove godine pojavit će se učesnici i ljubitelji off-road vožnji džipova iz 5 zemalja jugoistočne Evrope. Mogu kažem jugoistočne jer je uglavnom su bivše zemlje Jugoslavije i Bugarska, Rumunija sa Crnom Gorom, Bosnom verovatno i autonomne pokrajine, odnosno Kosovo. Učesnici će biti smešteni u hotelu Stara planina, gde se petak popodne odvija vožnja, odnosno start, trka za startne pozicije sa samim otvaranjem trke. I sam taj naziv Balkan Hero ima svoje značenje, planina je Balkan, odnosno Stara planina. Održava se u hotelu SP Resort gde su svi učesnici smešteni. Start, cilj je ispred samog hotela Stara planina sa svim ostalim institucijama koje će nam pomoći, predsednik opštine Knjaževac koji će otvoriti sam skup, direktor javnog preduzeća Stara planina, odnosno tu će biti direktor hotela Stara planina, Srbija šume, šumsko gazdinstvo Pirot. Trka Balkan Hero bodova će se ove godine probno, a već od naredne godine i zvanično za Serbian 4x4 Adventure Scoop.